Ekološka akcija budi dio rješenja, a ne zagađenja, koju realizuju učenici i zaposleni osnovne škole Pale, pokazuje zavidne rezultate. Naime, u okviru te akcije mjesečno se prikupi oko 500 kg PET i PVC ambalaže koju šalju na recikliranje. Direktor osnovne škole Pale Aleksandar Rajić istakao je da osnovci imaju svijest o značaju očuvanja životne sredine i da su se rado odazvali ovom pozivu, dodavši da akcija traje do kraja maja, ali da je u planu da se akcija provodi svake naredne godine. Osnovna škola Pale je počela akciju prikupljanja PET i uopšte PVC ambalaže pod jednim lijepim sloganom "Budi dio rješenja, a ne zagađenja". Učenici osnovne škole Pale su se rado odazvali i do sada na mjesečnom nivou prikupljamo oko 500 kg smeća, što je jako zavidan rezultat. Obzirom da 500 kg ove PVC i PET ambalaže jeste izuzetno velika količina, i na moju radost, ali i radost svih zaposlenih, ali i ogromnog broja roditelja i djece, ova akcija ne jenjava, nego jednostavno od prvoga dana teče jednakim intenzitetom i nadam se da će tako ostati i do kraja maja, jer je i tada i planirano sa završetkom školske godine da ova aktivnost tada bude završena i nadamo se da ćemo je nastaviti i u narednim školskim godinama. Pred kraj tekuće školske godine planirano je da učenici osnovne škole Pale posjete izletište Brusi Tvrdimiće, kada će zajedno sa nastavnim kadrom sumirati postignute rezultate u okviru ekološke akcije "Budi dio rješenja, a ne zagađenja", za koju Rajić kaže da je od velikog značaja, jer je akcija bazirana na očuvanju životne sredine i podizanju svijesti kod mladih o značaju zdrave i čiste životne sredine. Rajić je zahvalio kolegama i učenicima iz drugih osnovnih škola na području opštine Pale koje učestvuju u akciji, lokalnoj zajednici i Panjanskom komunalnom preduzeću koje je pokrenulo cjelokupnu akciju. Komunalno preduzeće će, zajedno sa opštinskim rukovodstvom, nagraditi učenike za trud, rad i obzirnost. Ja bih se zahvalio ovdje i ostalim osnovnim školama na području opštine Pale. Osnovna škola Mokro, osnovna škola Srbija također učestvuju. Opština Pale će također nagraditi dva odjeljenja za besplatan odlazak na izlet i također, ono što ne smijem da zaboravim, jeste komunalno preduzeće koje će također nagraditi dva odjeljenja sa besplatnim odlaskom na izlet, ali i pored toga naše komunalno preduzeće će i financijski nagraditi dva najbolja odjeljenja, tako da će oni imati sigurno neki sok, sendvič, kad, ako Bog da, u maju mjesecu odemo na taj izlet. Rajić je apelovao na građane, javne i privatne institucije i ustanove da se priključe akciji, dodavši da su najmlađi osnovci i učenici završnih razreda osnovne škole bili i najaktivniji u akciji prikupljanja PET i PVC ambalaže. U ovoj ekološkoj akciji učestvuje i jedno privatno preduzeće sa Pala, koje je ponudilo povoljne cijene za otkup otpada i ponudilo usluge prevoza otpada do lokacija na kojima će taj otpad biti recikliran.